njegovim vojvođanskim poljima odmah osjetimo dušu i karakter ravnice. Dragan Miličić je rođen u Vrbasu, odrastao u Bačkom dobrom polju, a školovao se u Novom Sadu gdje je završio Akademiju umjetnosti i magistrirao na grafičkom odsijeku. Za umjetnika je veoma važno da ima prepoznatljiv izraz, a kod Draganovi dijela to nije teško utvrditi. Imao je brojne samostalne i zajedničke izložbe u zemlji i inostranstvu, često i nagrađivan. Ljubav prema umjetnosti se, kako to često biva, rodila veoma rano. Pa sve je krenulo pre osnovne škole, manje više. Ovaj... U to vreme nije bilo ko što sad imamo mobilnih telefona, televizije je bilo, ali ne u toj meri neko je piko loptu, neko je igrao lastiž, ako se dovojčice u bilo pitanju, a mene nekako uvek privlačio taj papir. Na, negde sam na tavanu kod babe i djede u, u, u kuću bačko, u Bačkom u Romu polju našao neki likovni rad, ali oca, tetke, svi su pomalo imali ovaj, sklonosti ka tome i, ovaj, i to me onda zainteresovalo. I onda sam stalno to držao ko neki predložak i trudio se kao to nešto da naslikam, nacrtam i onda nekako to je nečeg čega se najranije srećam da me, srećam da me zainteresalo vezano za, za ovu likovnu priču koja još uvijek u mom životu traje. Staviće će se da je ključnu ulogu za Draganov profesionalni put imala nastavnica likovnog vaspitanja. Prva osoba koja me uzbiljno shvatila je stvarno moja nastavnica likovnog osnovne škole Mijomira. Ovaj, ona je počela moje radove da uramlje i da tako kači po školi. Ne kao po klasično kodeci što se stavljaju radove na, na na te table i, i, i za proslove, ne, nego ona baš uramljivala radove i kačila po, po hodnicima škole, da li da bi mojim roditeljima skrenula pažnju da je to kod mene jako izraženo ili da sam jako talentovan ili da je ona mislila da sam ja ovaj, jako nadaren pa sa tim u vezi da, da, da negde skrene pažnju i meni, da zainteresuje, da motiviše. Na kraju osmog razreda, Ja nisam znao, na primjer, uopšte postoji umetnička škola i škola za dizajn Bogdan Šuput i ona koja me pitala koju ću školu, ja rekao, znam da je najbliža, najbliža škola neka tehnička, građevinska. Ona kada je to čula nije mogla veruje. I onda je zvala roditelje da, da ih kritikuje, da ih pita da, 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 da će napraviti životnu grešku i oni i ja, ako, ako mi brane da upišem tu školu, ako je nešto od toga problem, da je ona ovaj, bila jako eksplicitna u tome da, da, da ću pogrešiti ako ne upišem tu školu. Tako da je tu ona bila vrlo ozbiljna i uputila je ozbiljne reči kritike moje majci. Onda je mamika rekla, pa dobro, hajte onda da vidimo gde je ta škola, da, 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 da treba da se, skreneš, da se krene s nekom pripremom. Ja sam tu okasnio, ja došao sam možda na tri, četiri časa ovaj, tih nekih časova pripreme za upis u srednju školu i dotišao direktno, manje više, na prijemni koji je tad bio dosta ozbiljan, ta škola je dosta bila tad na glasu, bilo je, ne znam, šest na jedan. Šest je džaka konkurisalo na jednom mjestu. Ali ja sam to nekako shvatio, pa kao nisam imao neku tremu i nešto, nego to je tako proteklo išao na prijemni, znam da sam otišao posle toga na basket s društvom, kao uopšte nisam razmišljao da je sad to bitna jako stvar, da mi se lomi negde u nekoj situaciji život, da će to nešto da, da se odrazi na kasni moj radi šta ja znam, nego tako je prošao, ja sam upisao tu srednju školu bez nekog stresa, da tako kaže. E sad, ovaj, gajio sa neki tad već, tad sam ja već nešto počeo i da slikam, pa da da prodajem. Znam da je prva stvar koju sam nasikao za prodaj bio ostrog. Ovaj, dosta sam toga radio i komšijama i prijateljima to kako to ide s početka nekog tog ovaj slikanja i bavljanja tim do da se to stvar uzbiljila tamo na kraj srednje škole kad je trebalo da učiti i li upisivati dalje akademiju ili ćeš se baviti nečim desetim. Kako to biva? Ja sam odlučio ću upisati akademiju i počeo ozbiljno da se spremam. Tad me interesovao neki hiperrealizam, studija ljudske figure. Doduše, to je bio deo uslova za upisu primje, upis akademiju, ali generalno nisam se odredio šta ću, da li ću slikanje, vajanje, Mene je sve generalno interes. I dan danas me, što si sve živo interesuje. Ne mogu se zadržiti, sad samo ću da radim akvarele ili samo ulje, jajčanu temperu, malo jedno, malo drugo, malo treće, da ne bude dosadno, bude interesantnije. Uvek nešto istražujem. Eto, volim i skulpturu. Jedne godine sam prošao sa skulpturom nekom konkursu. Bila je treća godina akademije. Ono, niko sa vajarske klase nije prošao, a ja sam imao neku priču, neku skulpturu i to je prošlo. Da li je Hugo Boss je raspisao neki konkurs, ne znam, nis, ne sjećam se više tačno. Uglavnom, ta je skulptura ovaj, završila u Cvjeti Zuzurić, tamo je bila izložba tih radova. Tako da, tu je negde se stvar zahuktala i, i, i ozbiljila maksimalno. Akademija umjetnosti je donijela i otvorila nove svjetove, ali i ozbiljniji pristup u radu. Prije mi isto bio čupav kao i, i da kažem, kao i, i, za upis u srednju školu opet je bilo jako puno zainteresovanih, opet je to bilo uh, dosta jaka konkurencija. Uh, ja se odlučio nekom trenutku za grafiku, prijatelj, tadašnji saradnik, neki mentor, Goran Knežević, me savjeto, kaže, slični smo, odličan si crtač, najbliže crtačima je grafika, ona o, opisuje stvar u liniji. Te tako sam ja po, Ovaj, poslušao njegov savjet i konkurisao na od, odseku za grafiku i, i upisao. Te godine klasu primao živ i Đak, i od njega sam dosta stvari naučio. Kasnije. A što se tiče profesionalizma. Znači, Živko Đak je jedan od redkih profesora tad na akademiji Novosadskoj da se profesionalno bavio do kraja uh, likovnim izrazom. Znači, čovjek je tada izlagao dosta po inostranstvu, Imao svoje galeriste u Italiji, znam da je ta često išao za Italiju. To ono vreme 90-ih, baš je bilo i, i, i kraj 90-ih, početak novog milenijuma i ovaj, tu sam neke stvari naučio od njega. Znači, treba biti pedantan, odgovoran, čist, u izrazu, u onome, eksplicitno onome što želiš da kažeš, da da bi to negde ovaj, te neko shvati ozbiljno. U klasičnim medijima ili u bilo čemu što se baviš da bude, ovaj, da može da ostaje trag na duže vremenski period. Umetnina koja je trajna kao eksponat, koja nije sačinjena od nekih elemenata koji će se vremenom pohabati ili klasičnim tradicionalnim materijalima, da se tako izrazi. To je neki utisak što se tiče, što se tiče uh, likovnog izraza, što se tiče, eto, uh, do, i dosta je on mene pogurao nekim situacijama. Nažalost, ovaj, mi smo bili izlazna generacija, tako da posle toga, kada te u penziju i sile zaborave, pa onda ne možete mnogo da učinite, ali stvarno je dosta učinio za mene. Ja sam posle redovnih studija, studija na njegovu nagoru pisao postdiplomske studije i ostao da radim kao student demonstrator. To vam je nešto ispod asistenta u, u to vreme. Na istom ociku za grafiku. Postdiplomske sam mi je delom bio on mentor, delom mi je bio Slobodan Abik-Knežević. I tu negdje u likovnom izrazu je dosta i on ovaj, neke stvari pokušao da mi, da mi usredio, tako kaže. Iako je bio, za razliku od Živka Đaga, skroz neka o, druga na, drugi način izražavanja što tiče likovne umetnosti. D drugi, drugi, druga vrsta priče. Tako da sam ja od svakoga kupio ono što mi se najviše sviđalo i primjenjivo nekoj svoj priči. Ovaj, umeđu vremenu, paralelno s tim, bavio sam se sportom, igrao sam, trenirao sam košarku i negde me to odredilo mimo nekih ajde tako kažem stereotipa umetniku kao nekom koji je raščupan, drljav od boje. Ja sam bio skroz sportski tip. Dosta njih nije ne znalo da se bavim tim čime se bavim. I onda prva neka ozbiljnija stvar je bila Uh, bijenale 11. Jugoslovinsko bijenale studentske grafike, gdje se ja spojio taj sport i ovu moju likovnost i napravio stadion Saint-Etienne, tako se zvao. Paris Saint-Germain sam gledao i šta je znam u to vreme Liga šampiona dok ono većina od 90% studenta u to, to, mislim, akademija, svi su bili antisportisti, niko se time ni bavi, ni ti priča o tome, ni si s kim da, da popričaš na tu temu. Ovaj, tako da mi je to negde dal toj komisiji bilo drugačije ovaj, i tu sam dobio prvu nagradu. I tu sam shvatio da, da je to moj put do kraja i da ne smem da odstupam od toga taj sljedeći korak koji treba da, da uradim posle akademije, da nađem svoj prostor, svoj što bi rekli mikrokosmos i da tu dalje stvaram tu svoju likovnu životnu priču. Dragan Miličić je najviše izložbi imao sa svojim ciklusom polja. Ta djela nikog ne ostavljaju ravnodušnjem. Naizgled izgled jednostavna, ali pričaju cijelu priču. Pa ideja opet kreće od sela u kome sam ja generalno odrastao iz Bačkog drugog polja. Polje. Polje je sam naslov uh, izložbe i bavi se ravnicom u kojoj sam odrastao. E sad, onaj spoj svih i svakoga i svako u nekom segmentu može naći deo sebe u toj ravnici, ajde tako da kažem. Splet različiti kultura i negde se ja tu koketirao malo sa, sa nečim što je folklor Vojvodine, univerzalni folklor Vojvodine. Ovaj, taj neki vez, izvezeno nebo, koje može biti slovačko, može biti mađarsko. I ne mora. I svih oni koji žive, ja znam i da su jastočnice na koje sam ja spavao, i one ukrasne štirkane bile istom tom vezu, iako niko nije bio ovaj, ti deo, deo te, tog folklora. Ali to bilo generalno, generalno prisutno. Ovaj, ali mora se da nešto savremeno. Ovi dalekovodi koji se vide kao deo motiva su nešto što je deo trenutka kome ja živim. Ako bi prikazao samo polja kao polja bez dalekovoda, bez nekoga 20. veka, onda tu ne bi bio svrstan ja. To onda nije moja epoha. To je negde spominjao i Miloš Crnjanski, ovaj, kako se zove, iz ugla umetnika. On će i najbolje opisati, ali u epohi u kojoj se on nalazi u kojoj on živi i ovaj koji on se nekako prepoznaje. Tako da to je krenulo od Ande kao neki najraniji moj ovaj kak sećanje na neki spoj ili i, i života i deo mene. A sve krenulo od jako male sličice od minijature pošto sam profesor u osnovnoj školi, onda sam tako u pauzicama, što i na putovanju, što u nekom baš onako kratkom momentu, u malom formatu koji je baš minijatura, ovaj, beležio neke emocije, neke e, zapise u tom malom formatu koji je baš za tako kratak dah u akvarelu najbolje rješenje. I onda kad sam s tim minijaturicama krenuo kad sam stigao do nekog broja, ja ne znam, sto, sto i nešto ovaj, minijaturica. Onda sam rekao daj da malo tu priču ozbiljim, da stavim to na veći forma, da, da neko može da vidi ko ima, ko je kratkovid. <laughs> ovaj, da vidi neko šire malo da se vidi o čemu se radi. Ipak je to minijatura, ne može baš sve da se ispriča u njoj. I sljedeći korak bio, ajde da zaokružim tu minijaturu i e, hteo sam da je uokvirim u nešto što je isto svedočenje malog Vojvodžanskog sela. I onda sam, m, nažalost, u svim selima sad sve više ima napuštenih kuća, ljudi odlaze, neki umiru, nema ko da nastavi, nema ko da ostane u domaćinstvu. I onda se te kuće urašavaju i deo građe tih kuća sam koristio da od njih napravim ramove. I s tim da uokvirim te minijaturice koje su, eto, zapis o Vojvođanskom selu, uokvirene samim selom kao takvom, koje može biti u nekom trenutku neka vrsta instalacije, ali upotpunjena neka priča koja je svedočenje o tom Vojvođanskom selu, kao i taj moj zapis i ta moja emocija kroz boju i, i taj vez. Izložba je počela svoj život 2016. u Novom Sadu. E, sljedeći korak je bio Vrbas kao ajde, rodni, rodno mesto i okruženje u, u kome je sve to otprilike svedočanstvo, ove slike su svedočanstvo tog, tog mesta i, i tog kraja. I onda sam pokušao što više vojođanskih mesta da prikažem izložbu. Posle toga je bilo Subotica, pa Bečej, Bačka Palanka. E sad, ja bih volio da bude još negde, da li u Kikindi, u Apatinu, Somboru, Vršicu, ima još dosta mesta u u Zrenjene, nima još dosta mjesta u, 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 u Vojvodine gde bih želeo da pokažem sve ovo.